Ruski lovac Su-35 ima karakteristike koje mu omogućavaju da se takmiči sa zapadnim pandanima, piše The National Interest. Njegova radarska oprema je posebno impresivna jer može da detektuje avione na udaljenosti do 350 km. Bivši NATO komandant istakao je da bi se neprijateljski F-35 verovatno povukao ako bi ga Su-35 otkrio zbog superiorne manevrabilnosti ruskog aviona. Autor članka dodaje da Su-35 posjeduje i druge jedinstvene karakteristike. Može da nosi do 12 raketa kratkog dometa i 4 rakete sa dometom do 400 km, kao i napredni sistem za elektronsko ratovanje. Visoka borbena sposobnost u kombinaciji sa naprednom zaštitom aviona razlog je zašto ukrajinska vojska traži modernije avione od F-16, koje je tek počinje da dobija. Su-35 je više nego sposoban da se suprotstavi drugim modernim lovcima i ta sposobnost će ostati u budućnosti, zaključuje National Interest.